Evo, naravno, podržat će se ovaj zakon i klub SDP-a je uputio jedan zaključak kojim traži od BH Gasa, uključujući resorno ministarstvo i vladu federacije, da iznađu mogućnosti i kako bi mogli Tuzlanski kanton i dalje gore Posavski kanton spojiti na ovaj gasovod. Pošto cijevi idu pored Kladnja, ako ne bude dolazio gas iz Srbije, samo južna interkonekcija šalje do Kladnja i odatle može se, znači, transportovati do Tuzlanskog kantona, naravno vodeći računa o prije toga o izradi studije opravdanosti, da li ima potencijalni zainteresovani, a ja zaista mislim da je Tuzlanski kanton jedan od najpotentnijih privrednih kantona u Federaciji Bosne i Hercegovine i zaslužuje, ako već nemamo neki drugi benefita u pogledu cestovne infrastrukture, da bar prvo dobijemo mogućnost priključka na prirodni gas, kako bi privrednici i privreda imali što jeftinije energente za svoju proizvodnju. Ja se zaista nadam da će parlament podržati taj zaključak i naravno obavezati, znači, preduzeće BH Gas, uključujući, znači, i vladu federacije, da pomognu u što bržem rješavanju snabdijevanja Tuzlanskog kantona prirodnim gasom. Hvala.